Nalazimo se u Holandiji, 20 km od Amsterdama. Nalazimo se na obali Severnog mora. Ovdje iza nas je Severno more, vidi se. Ovdje je brana koju su Holanđani napravili kao zaštitu od vode, zato što se Holandija nalazi ispod nivoa mora. Koliko bi došlo do pucanja ova brana je vrlo tanka, kao što možemo da vidimo, skoro cela Holandija bi bila poplavljena. Informacija koju dobijemo jeste da je grupa srpskih intelektualaca napravila plan za oslobođenje srpskih patriota, Šešelja, Mladića, Karadžića i ostalih. Plan je, kako saznaje Vesti 011, da se uputi ultimatum marionetskoj vladi Holandije kada patriotske snage preuzmu vlast u Srbiji. Dakle, da se uputi ultimatum marionetskoj vlasti u Holandiji da oslobodi srpske junake Mladića, Karadžića, Šešelja i ostale. Protivnom, ova krhka brana bi bila granatirana i Holandija bi pretrpala veliku katastrofu. Za tu priliku angažovan je ekspert za holandske brane, profesor Vojislav Petrović, i ovom prilikom mi ćemo s njim porazgovarati da čujemo šta on kaže vezano za ove holandske brane. Profesore Petroviću, recite nam kakvo je stanje s ovim holandskim branama i koliko je to pouzdana zaštita za Holandiju? Holanđani misle da je to pouzdana zaštita, ali gledajući na prirodne uslove koje stvara planeta Zemlja, klima, oseka, mesec, to je vrlo krhko i nikakva zaštita Holandiji od poplava u slučaju prodora Severnog mora u unutrašnjost Holandije prema Amsterdamu i prema centru. Od čega su pravljene ove brane? Je li to kvalitetna, je li to kvalitetan materijal? Kvaliteta materijala, koji je kvaliteta materijal, pesak koji možete da vidite ovim dunama i može da se snimi dole, je, znate i sami koliko je jak. Praktično to je zemlja u prahu koju voda može gdje hoće da odnese. To znači da ako bi se ispunio plan srpskih intelektualaca da se raketira ova brana, da bi to bilo dobro za Holandiju da naprave malo čvršću branu? Da, da. I to, ovo je brana iz prošlog veka, ovo je treći milenijum. Znači da bismo im vrlo dobru uslugu napravili time, a i oni bi sebi napravili uslugu da puste naše patriote iz kazamata u koje ih drža. Hvala vam, profesore Petroviću, na ovoj stručnoj izjavi. Specijalno za portal Vesti 011 iz Amsterdama i Holandije, Miroljub Petrović.